članovima autohtone hrvatske stranke prava želim blagoslovljeni česti poziv svetu Stjepana i Ivana i novu godinu. Dragi hrvatski narod, ne smijemo dozvoliti da nam uzmu Božić. Uzimaju nam obitelj, naciju, sve nam uništava, još ako nam uzmu Božić, onda više nismo narod, nego smo samo ljudska bića. Sad bi ja jednu recitaciju, da sam imao 7 godina, recitirao za Božić. I Božiću, dođi, dođi, tebe svaki Hrvat željno čeka, pripravo sam sve za tebe, ti si tvrda, sada neka. Hvala Isusu Marija, Bog i Hrvatska.